قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme: ko posti mjesec Ramazan vjerujući i nadajući se Allahovoj nagradi, bit će mu oprošteni grijesi koje je prethodno počinio. Hadis bilježi Imam Buhari i Muslim.